nema sveta ni planete gde ne može stići dete, jer sve dečje staze vode odigrelo slobode. Nema sveta ni planete gde ne može stići dete, jer sve dečje staze vode odigrelo slobode. Cveće je ukras bašte, lepir je ukras cveta, a deca u namašte, deca su ukras sveta. Cveće je ukras bašte, lepir je ukras cveta, a deca u namašte, deca su ukras sveta. Znači, imaju para da je platio. Za koga? Za Nino. A, pa to za komu moraju da priča? Nino nije bila ima. Da. A nemate pare? Ne postoje. Valute. Što sad uradi? Kume, srećno. Nam bilo. Sa živ zdanje. A ko će da uzme Nino? Da stignemo i na svadbu. Rekord me. Čala. Ići ti toplo, daj mi ono uvo trafi. Nema veze. Gde mi da je slika? Gde da je slikaš? Dobro tako. Smo živi i zdravi i tako je komo. I da potraje još bar 1000 godina i da dočekamo i Ninu da udamo. Tako je. Jede, jede. Ina. Jede. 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 Lepo. Joj. Osjeća da dobiješ to. I gledaj tamo, vidi. Vidi. Ali... On se da iza stoga. Sredo. Thank you.
se pomolimo. Господе Боже, истинно име Твоје, име Твога единородного Сина и Твога Светога Духа, полажем руку свою на рабу Твоју, кај што име? Николина. Која се удостоила да прибегне Твоме светом имену, да се сачува под окрељем крила Твојих, одакне од ние ono стару заводу и верам у Тебе надам и љубови да зна да си Ти едини и Бог единородни Сина. Neka Tvoje oči svakda milostivo motre na nju, a uši Tvoje sluše glas njene molitve. Obraduje delima njenih ruku i svakim rodom njenim da te ispoveda, klanjujući se slaveći Tvoje veliko i najuzvišenije ime, pa da te zauvek hvali u sve dane života svoga, jer tebi himnu pevaju sve sile nebeske i Tvoje slava Oca i Sina i Svetoga Duha, svakda sada i u vekove vekova. Gospodu se pomolimo. Господе, који владаш, Ти си створио човека по својој слици и подобио могући му вечни живот. Затим, када је отпао због греха, ниси га презрео, него си го удостојио спасењем, светим Христовим оплоћењем, Ти избавио од вражје гробовање и примио своје небеско царство. И ово што си сам сад, отвори њене уме очи да буду одавени. Istara iz nje svakog zlog i nečistog duha koji se sakri i gnezdi u njenom srcu. Istara iz nje svakog zlog i nečistog duha koji se sakri i gnezdi u njenom srcu. Duha obmane, duha zloće, duha idolopoklonstva i svake pohlepe. Svake nečistote koja dejstva, duha teološke nauke, učini je da bude razumno i jasno svete, pa sve Krista Tvoga, da se zvano moje crkve, osvećeni sasvim, čerka, svetlosti, nadoći na Tvoga sarnu, odričete li se Satane i svih dela njegovih i svih vesnika njegovih i svakom služenju njemu i sve gordosti njegove? Odričete li se Satane i svih dela njegovih i svih vesnika njegovih i svakom služenju njemu i sve gordosti njegove? Odričete li se Satane i svih dela njegovih i svih vesnika njegovih i svakom služenju njemu i sve gordosti njegove? Jeste li se odrekli Satane? Odrekao sam se. Jeste li se odrekli Satane? Jeste li se odrekli Satane? I dunite i pljunite na njega, samo dunite preko deteta i nagazite noga. Tako. Zato ko ćemo ponovno. Sjedinjujete li se sa Hristom? Sjedinjujete li se sa Hristom? Sjedinjujete li se sa Hristom? Jeste li se sjedinjili sa Hristom? Sjedinjujete li se sa Hristom? Jeste li se sjedinjili sa Hristom? Jeste li se sjedinjili sa Hristom? I verujete li u njega? Kao što verujemo u njega? Kao cara i Boga. Kao cara i Boga. Jeste li se sjedinili sa Hristom? Jeste li se sjedinili sa Hristom? I poklonite mu se, kažete, klanjam se Ocu i Sinu i Svetome Duhu, Trojici jedinosušnoj i nerazdeljivoj. Neka je blagosloven Bog koji želi da se svi ljudi spasu i dođu do poznanja istine svakda sada i u vekove vekova. Gospodu se pomolimo. Gospode koji vladaš, Bože naš, prizovi rabu svoju Nikolinu svome svetom prosvećenju i udostoj ove velike blagodati svoga svetog krštenja, svuci sa nje staroga čoveka i obnovi je za večni život ispunjitelom svetoga duha, radi sjedinjenjem sa Hristom tvojim da od tada ne bude čedo tela, nego čedo tvoga carstva, blagovoljenja i blagodati tvoga jedinorodnoga Sina sa kojim si blagosloven, sa presvetim blagim i životvornim tvojim duhom, svakda sada i u vekove vekova. Blagosloveno carstvo Oca i Sina i Svetoga Duha, svakda sada i u vekove vekova.
slavom. U miru Gospodu se pomolimo. Za viši mir i spasenje duša naših Gospodu se pomolimo. Za mir svega sveta, za nepokolebljivo svetih Božih crkava i sjedinjenje svih Gospodu se pomolimo. Za ovaj sveti hram, za one koji sa verom po božnošću i spasom Božim ulaze u njega Gospodu se pomolimo. Za preosvećenog episkopa našeg Nikanora, za časno prezbiterstvo Hristu đakonstvo, za sarkoviri verni narod Gospodu. Za blagoverni i hristoljubivi pravoslavni rod naš Gospodu se pomolimo. Da se ovo da osveti silom i dejstvom i silaskom svetoga duha, Gospodu se pomolimo. Da se na nju pošale blagodat spasenja, blagoslov kojim je Jordan blagoslovljen, Gospodu se pomolimo. Da siđe na ovu vodu dejstvo nas u šastvene trojice koje očišljava, Gospodu se pomolimo. I za njeno spasenje, Gospodu se pomolimo. Da se pokaže čerkom svetlosti i naslednicom večnih dobara, Gospodu se pomolimo. Da Gospod Bog naš usliši glas nas grešnika, pomiluje. Da se ova izbavimo svake nevolje gnjeva opasnosti i tjeskobe, Gospodu se pomolimo. Zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas, Bože blagodaće Tvojom. Pomenuši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu vladičicu našu Bogorodicu i prisnu Djevu Mariju sa svima svetima, sami sebe i jedni druge i sav život svoj, Hristu Bogu predajmo. Veliki si Gospodi, čudesna su Tvoja dela i nema te reči koja će biti kadne dopeva Tvoja čudesa. Veliki si Gospodi, čudesna su Tvoja dela i nema te reči koja će biti kadne dopeva Tvoja čudesa. Veliki si Gospodi, čudesna su Tvoja dela i nema te reči koja će biti kadne dopeva Tvoja čudesa. Stoga, care, koji voliš čoveka, dođi sada silaskom svoga svetoga duha i osveti vodu ovu. Stoga, care, koji voliš čoveka, dođi sada silaskom svoga svetoga duha i osveti vodu ovu. Stoga, care, koji voliš čoveka, dođi sada silaskom svoga svetoga duha i osveti vodu ovu. I daj joj blagodat spasenja, blagoslov koji je Jordan blagoslovljen, učini izvorom nepropadljivosti, darom osvećenja, svjesnom koja slobađa grehova, brani od bolesti pogubno za demone, nepristupačno za protivničke sile, ispunjeno anđelskom moći, neka veća od njih oni koji joj nasrću, na ono što si ti sazdo, jer ime tvoje prizva Gospode, ime divno i slavno i strašno za protivnike, neka znamenje ti pa krsta tvoga, sa sve su protivničke sile, neka znamenje ti pa krsta tvoga, sa sve su protivničke sile, neka znamenje ti pa krsta tvoga, sa sve su protivničke sile. Sve što je zlo odbacit će se duša tvojih, istina me dozbo darovao ponovno rođenje u vodome duhom, pojavi se Gospodino na vodi i da se ova koja se sada krštava preobrazi, da odbaci staroga čoveka koji propada rukovodnjim varljivim požudama, te da obuče novoga čoveka po liku onoga koji ga je sazdao, pošto poštenjem traste sa slikom tvoje smrti, neka bude i učesnica Tvoga vaskrsenja i pošto sačuva dar Tvoga svetoga duha i poveća poverenu blagodat, neka primi nagradu nebeskog poziva i da bude ubrojena u prvenice zapisane na nebu u tebi Bogu i Gospodu našem Isusu Hristu, jer tebi dolikuje svaka slava, čast i poklonjenje zajedno sa tvojim ocem koji nema početka i presvetim blagim i životvornim tvojim duhom sada i u vek i u vekove vekova. Vazimo, aleluja, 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 aleluja. Neke blagoslovim Bog koji prosvećuje od sveća svakoga čoveka koji dolazi na svet svak da sada i u veki vekove vekova. Amo? Amo da počto.
pomazuje se raba Božja Nikolina uljem radosti. Da iseljenje duša i tijela, otpuštanje vere. Ruke tvoje su korišene, saznašene. Nogama svojim da hodim pod zapovjetima tvojim. Krštava se raba Božja Nikolina, iz Oca, amin, i Sina, amin, i Svetoga Duha, amin, svagda sada i u vek i u vekove vekova, amin. Oblači se raba Božja Nikolina u odeću nepropadljivosti, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. Daj mi svetlu odeću, ti koji se svetlošću odevaš kao haljinom, mnogo milostivi, Hriste Bože naš, Gospodu se pomolimo. Peča dara Duha Svetoga, amin. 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 Peče dara Duha Svetoga, amin. Peče dara Duha Svetoga, amin. Čujmo sveto evanđelje, mir svima. Čitanje iz svetog evanđelja po Mateju. Pazimo u vreme, neki posumnjaše. Kada priđe Isus i reče, i meni je data sa vlast na nebu i na zemlji, zato idite i načinite sve narode mojim učenicima, krsteći ih u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, učeći ih da drže sve što sam naložio, i evo ja sam sa vama u sve dane do svršetka sveta. Amin. Pomiluj nas, Gospode, po velikoj milosti svoje, molimo ti se usliši. Molimo se i za blagovernik Hristo ljubivi pravoslavni rod naš. Molimo Tomislava. Molimo se i za novoprosvećenu rabu Božju Nikolinu. Jer si ti milostivi Bog koji voliš čoveka i slavu uznosimo tebi, Ocu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u vek i u vekove vekova. Mir svima. Glave svoje Gospodu priklonimo. Gospodu se pomolimo. Ova koja se obukla u tebe, Hrista i Boga našega, zajedno sa nama priklonila je svoju glavu tebi, sačuvaj da ostane nepobedivi borac protiv onih koji uzalud nastupaju,
kao neprijatelji njeni naši svojim besmrtnim vencem, pokaži nas sve pobednicima do kraja, jer ti znaš da se smiluješ i da nas spasavaš i slavu uznosimo tebi, sa tvojim ocem koji nema početka i presvetim i blagim i životvornim tvojim duhom, svakda, sada i u vekove vekova. Opravda nas i prosveće nas i miropomaza nas i umive nas i u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Kršte nas i prosveće nas i miropomaza nas i umive nas i u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Gospodu se pomolimo, stalom zahvaljuju tebi najboljem umetniku gospodaru, koji si preko svoga izabranog oruđa apostola Pavla nama naredio da sve činimo u slavu Božiju, blagoslovi i ovu rabu svoju Nikolinu koja je došla da po prvi put postriže vlasi svoje glave, blagoslovi ujedno i njenog uma i daj im da se u svemu poučavaju u tvom zakonu i da čine ono što je tebi ugodno, jer si ti milostivi Bog koji voli čoveka i slavu uznosi o tebi, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i veku, vekove vekova, mir svima, glavi svoje Gospodu priklonimo, Gospode Božji, Duhom Tvojim svetim, da napreduje u uzrastu, da doživi duboku starost, da ti uznosi slavu i da vidi Jerusalimska dobra u sve dane života svoga, jer tebi dolikuje svaka slava, čast i poklonjenje Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u vekove vekova. Postizava se raba Božja Nikolina. U ime Otca. Sina. Svetoga Duha. Novokrštene Nikoline i kuma Tomislava. Jer si ti milostivi Bog koji voliš čoveka i slavu uznosimo tebi, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u vekove vekova. Slava tebi, Hriste Bože, nado naša, slava tebi. Onaj koji je izvolio da ga Jovan krsti Jordanu radi našega spasenja, Hristos, istiniti Bog naš, zastupničkim molitvama svoje prečiste i svete matere, časnoga slavnoga proroka, preteče i krstitelja Jovana i svih svetih gde se smiluje da nas spase, kao blagi i milostivi Bog koji voli čoveka. Neka je nazdravljeno spasenje, sveto krštenje, molili smo se Gospodu da nas ovde, da podari Nikolini dug i zdrav život, da dočeka da vidi decu svoje dece kako se krštavaju u ovom svetom hramu. Vama neka je sa srećom umstvu na mnogo godina, u miru i zdravlju da bude. Ajde da ljubiš krst. Ajde. Bravo. Neka se srećem u Božjem milosti. Neka se srećem. A sveće gori danas za vreme ručka. Kada se završi ručak, raskidi se sveće i donesete upalite u crkvu za zdravlje. I to tako ostane ovdje? Da, ostane ovdje. To se ručka za zdravlje. Ne danas, nego kad se tu prolazu. Jesi. Thank you.
Thank you.
7 sekund. Thank you.
Ja sam šeljati i ja sam i most, ko se smozila naša vrata.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Da, da. Thank you.
Yeah.
Oh,